Dobrodošli u još jednu epizodu Croopsa. I nakon ovih emotivno nabijenih dana i događaja prijeći ćemo na jednu strogo tehničku temu. Riječ je o novom topu od 130 mm koji se razvija u njemačkom Rheinmetallu, a duljina mu iznosi 51 kalibar, odnosno 51 puta kalibar cijevi, što iznosi nekakvih 6,63 metra, ako nisam nešto krivo izračunao. Rheinmetall je inače razvio i najrasprostranjeniji zapadni tenkovski top od 120 mm koji se koristi na najrasprostranjenijim zapadnim tenkovima kao što su Leopard 2 i američki M1 Abrams, odnosno američka verzija tog topa M256. Rheinmetallov 120 mm top u upotrebu je ušao prije više od 40 godina. U vrijeme Prvog hladnog rata, kada je tenkovska tehnologija stalno napredovala, praktički svakih nekoliko godina bi se pojavio novi tank, novi top, nešto što je predstavljalo svojevrsnu revoluciju u oklopnom ratovanju i onda je to druga strana naravno morala što brže parirati. Nije prošlo ni nekakvih 10-15 godina od uvođenja 120 mm topa i već su se testirali prototipovi 140 mm topa. No to je već bio početak 90-ih, došlo je do raspada Sovjetskog saveza, kraja hladnog rata i svi ti radikalni iskoraci u tehnologiji su tu, barem što se zapada tiče, manje više zamrli. Od tada se fokusiralo na usavršavanje i razvoj postojećih tehnologija. Kad se došlo do nekakve granice izvornog 120 mm topa, odnosno kinetičkih performansi projektila iz njega ispaljenih, a njegova duljina je dakle inicijalno bila 44 kalibra, razvijena je nova verzija sa duljom cijevi duljine 55 kalibara. Dalje se usavršavalo sa novim vrstama streljiva, sustava upravljanja paljbom i tako dalje, no sve je tu zapravo bilo riječ o laganim malim koracima, odnosno evoluciji postojećih sustava. Jednostavno nije postojala prijetnja koja bi zahtijevala neke radikalne, skupe iskorake. Ne samo što se tiče razvojnih i operativnih troškova, nego i potrebe zamjene ogromnih logističkih lanaca da se prilagode novim vrstama oružja ili streljiva. Te su se stvari počele mijenjati tek nakon rata u Ukrajini, kada je Zapad uvidio da postoji itekakva prijetnja konvencionalnih sukoba, te se ubrzano počelo razvijati nove sustave kako bi se kontriralo onome što se pokazalo da je Rusija razvila, jer unatoč besparici i rasulu društva u 90-ima, Rusija nikad nije stala sa svojim programima razvoja oklopa i stjecanjem iskustva iz njih. Tu zapravo možemo reći da je riječ o revoluciji sa platformom Armata, odnosno sa tenkom T-14. To je Zapad potaknulo da odustane od evolucijskih koraka postojećih sustava i da napravi značajne iskorake, odnosno počne raditi na njima kako bi mogla kontrirati tim novim sustavima, pa tako i T-14. Zato Njemačka i Francuska razvijaju novi budući europski tank, glavni kopneni borbeni sustav, koji bi u upotrebu trebao ući za 15 godina. A upravo novi Rheinmetallov top od 130 mm trebao bi biti njegovo glavno oružje. Također se očekuje da će biti ponuđen i za američki program borbenih vozila budućnosti, što uključuje i tank, koji je nazvan Next Generation Combat Vehicle, odnosno borbeno vozilo iduće generacije. 130 mm top se koristi i na postojećim tenkovima za svrhe testiranja, ali i kao mogući dio modernizacije. Pa ga tako ovdje možemo vidjeti na britanskom Challengeru 2 kao demonstrator tehnologije i moguće modernizacije u ovom zapravo vrlo atraktivnom urbanom heksagonalnom prikrivnom uzorku, koji me iskreno jako podsjeća na uzorak koji se može vidjeti u igrici Arma 3 na strani snaga Siseta, što definitivno nije prvi put da život imitira umjetnost. No naravno, s obzirom na složenost cijelog sustava topa i streljiva, iako se testiraju prototipovi, nekakva spremnost za operativnu službu topa i streljiva se može očekivati tek za nekoliko godina. Glavni razlog za novi, veći top je naravno bolje kontriranje, odnosno neutralizacija teže oklopljenih neprijatelja, odnosno protivnika koji su na jednakoj razini tehnološkog razvoja, te u skladu s tim i glavno mjerilo uspješnosti upravo sposobnost probijanja neprijateljskog oklopa. 130 mm top, odnosno podkalibarni kinetički projektil za njega, bi trebao imati čak 50% veću probojnost od postojećih kinetičkih penetratora za 120 mm top. Novi projektil bi trebao biti od Wolframa, a uz njega se razvijaju i druge vrste streljiva, od čega je sigurno potvrđeno programirajuće streljivo
odnosno airburst streljivo koje dakle prilikom ispaljivanja se programira za detonaciju na određenoj točki putanje, čime se vrlo učinkovito uništavaju ciljevi, meki ciljevi, naravno pješaštvo i slično, iza zaklona. Ovdje ću samo spomenuti jednu zanimljivost, da će to naravno biti jednodijelno streljivo kao što je streljivo za 120 mm top, dok je primjerice streljivo za 125 mm ruski top koji koriste i tenkovi M84 dvodijelno. Tako da tu naravno postoje neke razlike u pristupima i budući da zapadni tenkovi imaju punitelja, a istočni automatski punjač. A ako vas zanima školske verzije dvodijelnih projektila, možete vidjeti u epizodi CRO-OPS-a u kojoj sam ekskluzivno posjetio tenkovsku bojnu Hrvatske vojske. Novi top unijeti će još jednu novost u zapadne tenkove iduće generacije. Naime, smanjivanje broja članova posade sa 4 najvjerojatnije na 3, jer već sada je jasno da za 130 mm top je nužan automatski punjač. Naime, zapadni tenkovi su do sada koristili punitelje koji omogućavaju veću brzinu paljbe u nekim početnim stupnjevima borbe, odnosno bitke, budući da dobro uvježbani punitelj može vrlo brzo puniti sam top, no s druge strane on će se s vremenom i umarati, pa će ta brzina opadati. Tu imamo i još neke prednosti kao dodatni član posade koji može pomoći pri popravcima i održavanju vozila, zatim sigurniji smještaj projektila u slučaju da dođe do proboja oklopa, no sad se lagano jednostavno dolazi do točke gdje to više nije održivo. 130 mm podkalibarni kinetički projektil za novi top, naime imati će težinu od oko 30 kg, dok za usporedbu najnaprednija verzija američkog M829 A4 kinetičkog penetratora od osiromašenog urana ima težinu od otprilike neka 22-23 kg. Novi kalibar tražit će i uspostavu novog logističkog lanca, što je iznimno skupo i traje godinama, pa je sasvim jasno zašto se i u nekakvim optimističnim procjenama pretpostavlja da će nova generacija europskih tenkova ući u upotrebu možda za nekakvih 15 godina. Logika također nalaže da veći i teži projektili zbog vrlo ograničenog prostora u tenku po svojoj prilici znače i da će se morati praviti kompromisi. Ili će tenkovi postati još veći, još širi i još teži, ili će doći do izvjesnog smanjenja borbenog kompleta za novu generaciju tenkova. Unatoč tehnološkom razvoju i usavršavanjima, jasno je da se nekakva gornja granica sposobnosti 120 mm topa već lagano nazire i da je potrebno jednostavno napraviti onaj idući korak na veći kalibar i na sasvim novi borbeni sustav koji će ga nositi. No, čak je i taj, za pojmove zapadne tenkovske industrije, radikalan korak na 130 mm zapravo skroman kad se usporedi sa ambicioznošću ruske strane. Naime, Rusija je još od 90-ih eksperimentirala sa tenkovima naoružanih 152 mm tenkovskim topom, a taj 2A83 tenkovski top se spominjao i kao moguće buduće naoružanje za T-14 armatu. Tako da svakako me zanima i recite mi u komentarima što mislite. Koji je pristup tu bolji, ovaj skromniji zapadni ili daleko ambiciozniji ruski?